Isus se otkrio samoj mističarki, nikada ne činite ovo na svetoj misi. Isus je o ovome progovorio Terezi Neumann, stigmatiziranoj katoličkoj njemačkoj mističarki, koja je 35 godina nepokretna u krevetu živjela samo od Euharistije. Isus je rekao o blagoslovu kako nikada ne bismo smjeli otići sa svete mise prije nego primimo svećenički blagoslov, te da ga mnogi primaju sa željom da što prije izađu iz crkve i time propuštaju veliku milost. Isus je govori: draga kćeri, želim vas naučiti kako da primite moj blagoslov sa žarom. Pokušajte shvatiti da se događa nešto veliko kad primite blagoslov jednog od mojih svećenika. Blagoslov je preljev moje božanske svetosti. Torite dušu i pustite da postane sveta mojim blagoslovom. To je nebeska rosa za dušu, kroz koju sve što je učinjeno može biti plodonosno. Kroz blagoslov dao sam svećeniku moć da otvori blago mojega srca, da izljeva milosti na duše. Kad svećenik blagoslivlja, ja blagoslivljam. Tada beskrajna struja milosti izire iz mojeg srca u dušu, sve dok se duša ne napuni. Zbog toga držite svoje srce otvoreno, kako ne biste izgubili dobrobit blagoslova. Kroz moj blagoslov primate milost, ljubav i pomoć duši i tijelu. Moj blagoslov sadrži svu potrebnu pomoć čovječanstvu. Kroz blagoslov vam dajem snagu i želju da tražite dobro, da izbjegnete zlo, da uživate u zaštiti moje djece od moći i napada tame. To je velika privilegija, primiti moj blagoslov. Ne možete shvatiti koliko vam milosrđa dolazi preko njega. Stoga, nikada ne primajte blagoslov rastreseni, nego sa svom punom pozornošću, siromašni ste prije primanja blagoslova, bogati ste nakon što ste ga primili. Žalim što je blagoslov crkve tako malo cijenjen i tako rijetko primljen. Dao sam svoje blagoslove svima bez granica. Oni dolaze iz beskrajne ljubavi mojeg presvetog srca. Što veća revnost kom se daje i prima blagoslov, veća je njegova učinkovitost. Razmislite da je Bog ogroman, beskrajno golem. Vaše nade nikad nisu prevelike, čak i da premašuju vaše najdublje očekivanje. Moja kćeri, kad god budete blagoslovljeni, vi ste bliže meni, ponovno posvećeni, ozdravljeni i zaštićeni ljubavlju mojeg presvetog srca. Često rezultate mojih blagoslova čuvam tako da su poznati samo u vječnosti. Često se čini da blagoslovi nisu rezultirali, ali njihov utjecaj je čudesan. Čak i očigledno neuspješni rezultati su blagoslovi dobiveni kroz blagoslovljenje. To su tajstva moje providnosti koje ne želim očitovati. Stoga, imajte veliko pouzdanje u ovaj dar izljevanja mojeg svetog srca. Nikada nemojte na svetoj misi izaći iz crkve prije nego što ste primili blagoslov. I nikada nemojte primati blagoslov rastreseni o razmišljanju o tome kako ćete napustiti crkvu. Velike milosti se kriju u blagoslovu. Kad svećen blagoslovlja, to Isus blagoslovlja. Cijenimo ovaj Božji dar koji je tako rijetko primljen i tako malo cijenjen. Boži blagoslov dolazi iz beskrajne ljubavi Isusovog presvetog srca. Imajte veliko pouzdanje u ovaj dar.